Vaterpolisti Vojvodine počinju nadmetanje u još jednom takmičenju, Kupu Srbije. Novosađani iza sebe imaju tri uzastopna remija u regionalnoj ligi. A dobru priliku za prvi ovosezonski trijumf u zvaničnim utakmicama imaće u četvrtfinalnom duelu nacionalnog kupa sa ekipom Radničkog iz Kragujevca. Ako odradimo posao i zadatke što trener od nas očekuje, od početka krenemo agresivno. Sve zavisi od nas, tako da kažem. Radnički je dobra ekipa, mladi momci, dobar trener, ali mislim da će ipak sve zavisiti od nas i od naše igre. Tako da idemo na pobedu i idemo na, ako god da, na taj finalni turnir. Radnički više nije tim koji je bio u vrhu našeg i evropskog vaterpola prethodnih godina. Usled finansijskih problema u Kragujevcu su se oslonili na mlade snage, koje iskustvo stiču igrajući u drugoj ligi. Sve to ukazuje da su Novosađani apsolutni favoriti u predstojećem susretu i da njihov trijumf i plasman na završni turnir ne bi smeo da dođe u pitanje. To ne znači da ih podcenjujemo, imaju dobro trenera, bez sumnje dobro treniraju. Trenutno su na prvoj poziciji koliko smo pratili u drugoj ligi koju igraju. Ako ispoštujemo sve dogovore koje je trener i koje smo mi postavili, trebalo bi da sve bude u redu, da se plasiramo na finalni turnir. Susreli smo se jednom na turniru u Zrenjaninu sa Radničkim, poznajemo tu ekipu, sastavljena dosta mladih igrača, uglavnom svih, i naš prevashodni cilj i osnovni cilj je prolazak na finalni turnir u Nišu. Četvrtfinalna utakmica Kupa Srbije između vaterpolista Vojvodine i Radničkog odigraće se u petak od 19 sati u bazenu Sportskog centra Slana Bara.